Bez obzira što je plastifikacija bazena urađena i što su spoljne temperature napokon prešle 25. odeljak, bazen u Petnici neće biti otvoren za kupače pre početka sljedeće sedmice. Trebalo je da počne sezona 1. juna, a plastifikacija je maltene gotova. Ostalo je još nekih par sati da se finiširaju dezo barijere, to jest ovi tuševi. Olimpijski bazen je gotov. Završen sa sledi čišćenje toku jednog dana i onda punjenje. Nekih dva i po dana se puni ovaj olimpijski bazen. Što se tiče radova, sam početak radova omelo je ono vreme i one poplave. Dakle, ljudi su kasnili sa početkom radova nekih 7 do 10 dana i to je osnovno. Izmenama zakona o budžetskom sistemu koje su usvojene 6. decembra, ograničen je ukupan broj privremeno angažovanih radnika na 10% ukupnog broja zaposlenih u instituciji koja se finansira iz budžeta, što je onemogućilo ustanovi za fizičku kulturu Valis da zaposli spasioci i pomoćno osoblje bez koga sezona kupanja ne može da počne. Problem još uvijek traje, ne samo problem sa spasiocima, nego sa sezonskim radnicima na bazenu. Od februara ove godine mi kao budžetski korisnici šaljemo dopis ministarstvu, to jest popunjavamo njihove obrasce za prijem preko 10% radnika za sezon. Međutim, do dana današnjeg, ni za februar, ni za mart, ni za april, ni za maj, nismo dobili odgovor. Spasioci su, ljudi su spremni, tu su, ali samo tražimo modus kako da ih angažujemo. Po završetku sezone planirano je postavljanje balona. Da, plastifikacija je jedan od preduslova za balon, ona je sad urađena. Ja očekujem da tamo po završetku ove sezone, tamo negdje posle 15. septembra, krene i izrada balona, ali to zavisi naravno od gradske direkcije. Radovi na plastifikaciji trajali su dve nedelje, a njihova ukupna vrednost iznosi 5 miliona dinara. Inače, sportsko-rekreativni centar Petnica prostire se na 5,6 hektara, kompleks raspolaže sa 4 bazena, tribinama, slačionicama, a u okviru centra rade i dva ugostiteljska objekta. Tu su i sportski tereni za odbojku na pesku, mali fudbal, košarku, minigolf, stoni tenis. Broj posetilaca u letnjim vrelim danima znao je da dostigne i do 100.000. Kako je ranije za našu televiziju izjavio direktor Ustanove za fizičku kulturu Valis Aleksandar Mijajlović, i ove godine planirano je noćno kupanje. Uspećemo da sredimo malo i odbojkaški teren, malo ove ostale terene, ali eto, ove godine nam je ova plastifikacija bila najbitnija i da kažem da i još nam je bilo i bitno, naravno, i uspeli smo da očuvamo bazen da od ovih poplava, to je filter stanicu, da se ne dođe do neke velike havarije. A sad, što se tiče sadržaja nekih, u hodu ćemo vidjeti, bit će svega to. Biće takmičenja, biće koncerata i tako. Biće i koncerata, noćno kupanje? Da, naravno. Samo da nas vreme posluži. Cene ulaznica ostale su na prošlogodišnjem nivou. Celodnevna ulaznica koštaće i ove godine 200 dinara, popodnevna od 15 časova 150, ulaznica za decu do 7 godina 100 dinara, ulaznica za noćno kupanje 200 dinara.